Jedna od najljepših hrvatskih ljubavnih priča, ona o Slavi plemenitoj Ištvanić i turopoljskom zetu Augustu Šenoj, dobila je svoje zvučno izdanje. Slava autora Stipe Bilića, ujedno i prošlogodišnji dobitnik nagrade Albatros, postala je tako prva zvučna knjiga Biblioteke Albatros, a sada će je moći pročitati i 194 osobe u Velikoj Gorici s oštećenjem vida. U svakoj djelatnosti želimo napraviti nekakav iskorak, tako i u izdavačkoj djelatnosti, a s obzirom da je riječ o nekakvoj tematici koja je gotovo lokalnog porijekla, bilo nam je jako zgodno onda baš Slavu napraviti u zvučnom zapisu. Prije svega moram pozdraviti ovu gestu Pučkog otvorenog učilišta grada Velike Gorice, da se takva knjiga posvećena našoj sugrađanki Slavi Ištvanić plemenitoj snimi u zvučnoj varijanti, da pomogne, da približi njen život i njenog supruga Augusta Šenove našim sugrađanima. Kako bi biografija o našoj sugrađanki postala dostupna i svih 6.000 slijepih te više od 25.000 ljudi oštećenog vida u Hrvatskoj, Pučko otvoreno učilište svoje prvo audio izdanje poklonilo je i Hrvatskoj knjižnici za slijepe povodom Dana bijelog štapa. Naši korisnici jako puno čitaju. Mi dakle opslužujemo i cijelu Hrvatsku, ne samo Zagreb, tako da imamo ukupno oko 1270 aktivnih članova koji godišnje posude u prosjeku jedan član 42 naslova, što je jako, jako puno. Jako vole čitati Augusta Šenu, pa će ga naravno zanimati i ovaj dio iz privatnog njegovog života. Glumac Rajko Bundalo knjizi Slava dao je zvuk, a kakav je doživljaj čuti da netko drugi izgovara tvoje misli, opisao nam je sam autor. Malo je teško čuti, odnosno slušati, ali moram priznati da je gospodin Bundalo ušao u knjigu, živio se onako kako bi svaki profesionalni glumac to iščitao i dao si joj truda, moram priznati, naglasio neke stvari tako koje sam ja možda i mislio da bi trebale biti bitne i tako. I ja zadovoljan sam. Osim što je Slava prva audio knjiga Biblioteke Albatros, ona je i prva takva knjiga izdana na USB-u u Hrvatskoj. Do sad su obično te zvučne knjige izlazile na CD-u, ovo je prvi put da izlazi na USB-u, što je puno prikladnije za nošenje, za sve skupa kontroliranje, ne samo za osobe slijepe ili slabovidne, nego i za nas koji dobro vidimo, jer kad danas u autu hoćete to poslušati, više CD-a nema na laptopima CD-a, pa je USB puno prikladniji medij za takvu stvar. Možda upravo Slava, praktičnost malene kartice koja se USB-om može priključiti na gotovo svaki elektronički uređaj i cijena od 30 kuna zainteresira za knjige i one građane koji ne vole čitati.